Švarcu. Ana Jahorin, danas i sastanak delegacija SNSD-a i HDZ-a koji će predvoditi lideri stranaka Milorad Dodik i Dragan Čović. Srbija je garant Dejtonskog sporazuma, time i unutrašnjeg uređenja Bosne i Hercegovine, što mnogo znači za održavanje mira u regionu. Poručeno je nakon sastanka predsjednika Srpske Milorada Dodika i ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina. Zbog međunarodnog intervencionizma na red je došlo i oduzimanje vojne imovine Srpskoj, rekao je Dodik, zbog čega će Srpska blokirati sprovođenje MAP i pokušaj pridruživanja NATO-u. Republika Srpska i Srbija u narednih 7 dana trebalo bi da ozvaniče ekonomsku saradnju u oblasti vojne industrije, nakon čega će Srpska da vrši remont vojnih motora i mašina iz Srbije. Ministarstvo odbrane obezbedilo novac za odgovarajuće remonte naših motora, što tenkovskih, što avionskih, u iznosu od 63 miliona dinara za fabriku specijalnih motora Pale i 280 miliona dinara za remontni zavod Orao iz Bijeljine. Naš najveći partner, ekonomski privredni partneri Srbije. Naše preduzeće uspješno sarađuju i ovo je period jedne od najintenzivnijih saradnje u svim oblastima Republike Srpske i Srbije. I naravno da to se reflektuje i na oblast i kontakte koje imamo vezano za angažovanje određenih kapaciteta kao što je Orao, kao što su fabrika motora na Palama, Kosmos,